Pa. Kakva li poniženja, koje li bjede i jada, samo tako ili tek tako propisuju, otimaju, kažnjavaju, brišu s lica zemlje, kao da nas, kao i mnoge druge, Bog nikad i nije dao. Tko nam je kriv što smo hrvatski radio? Tko nam je kriv što ne damo svoje i svoga? Bili pa nas nema, danas mi, sutra vi. I sve tako dok nas ne pozobu, do posljednjega. Šutnja je hrvatski odgovor na sve. Naši dični osnivači, nekad zvani općine s hrvatskom većinom Mostar, nemaju vizije, nemaju znanja, ne znaju što. Tako je bilo i jučer i prije 4-5 godina. Znali su se igrati našom medijskom sudbinom i stapati nas s drugim medijem, praveći kao eto golemi hrvatski medijski projekt HRT Mostar. Danas od toga projekta nema ništa. Oba medija su ugašena, samo što su neki pilatovski oprali ruke, a neki usput, jer mediji su im uvijek bili usput, napunili džepove. Sve čega se dotaknu, zamire, nestaje, biva otpuhnuto, a oni sve snažniji, bogatiji i bahatiji. Naši osnivači, oni koji bi trebali izgarati sa svakim našim projektom i problemom, pomoći nas i podupirati, a ne davati milostinju, jer je ne trebamo. Mnogo ranije, u godinama o kojima sam ukratko govorio, potpisali su takvu tragičnu i ponižavajuću odluku jadna svijest tih i takvih dužnosnika koji su potaknuli i evo okončali projekt dokidanja Hrvatske radio postaje Mostar, nikad neće moći pojmiti strahotu koja glasi. Ovaj radio, rođen 1969. godine, nije ukinuo, premda ga nije ni mazio, komunistički sustav. Nije mu uza sve rane to mogao napraviti ni zloglasni Perišić i njegova JNA, ali u 2001. godini on je ugašen. I što je još teže, mi smo ga ugasili mi će se prepoznati i neće kao i dosad priznati. Zato će ih neki drugi mi nagraditi novim mjestima, položajima, funkcijama, zvanjima, titulama, postocima, provizijama i tko zna čime sve još ne. I sve dotle dok tako zajedno mogu. I sve dotle dok bude nas i sličnih nama na kojima će trenirati, koje će crpiti i na koncu umrtviti.